Ovako će izgledati čips koji će za 2-3 mjeseca izaći iz fabrike u Tuzima. Kraj maja očekujemo znači prve kese čipsa u Crnoj Gori. Već smo prije 2 dana podijelili seme u Malesiju i Zetu za jedno 4000 tona. Ideja i neka želja traje već 10 godina sa partnerima našim iz Kosova. Prošle godine su odavde izvezli 1400 tona krompira u fabriku na Kosovu. Od opštine Tuzi su dobili odobrenje za gradnju novog objekta. Za godinu i po sve bi trebalo da bude pod jednim krovom. Najsavremenije linije za čips, smoki i pomfrit. Do 3 miliona da će biti investicija sada. Zaposleni prvi star će biti do 100 ljudi, drugi će biti do 250 ljudi. Najvjerovatnije će biti isto, imamo jedno 120 proizvođača u Malesiju plus u Zetu jedno 30, to je 150 proizvođača. Imamo znači dogovor znači i na sjever Crne Gore, radimo na tome da bi oni posadili znači kasni krompir. Od ranog, srednje ranog do kasnog krompira da to proširimo čitavu teritoriju Crne Gore. Znači to bi negdje oko 10.000 tona znači krompira samo za potrebe naše. Čips koji će se proizvoditi ovdje u Tuzima bit će najviše kvaliteta. Uvjereni su vlasnici ove fabrike. Jedite crnogorsko, to je najbogatije. Znači mi imamo između najkvalitetnijim, to će se dokazati da imamo najkvalitetniji znači, krompir u regionu. Najveći adut naš ovdje u svemu ovome, znači to je kvalitet sirovine. Znači zato smo sigurni da će to da ide u jednom dobrom smjeru, malo specifično, malo neki nijansi u tehnologiji, što svaki od nas, mislim, taj ukus sa manje masnoće. I manje soli. I manje soli, upravo tako. Imaće podršku opštine Tuzi, čak i subvencije. Konkurencija je jaka, ali planovi za čips Made in Montenegro su veliki. On će ići za tržište Crne Gore i onda probamo dalje. Za region, znači Hrvatsku, Bosnu, Srbiju, Sloveniju, Evropu. Konačno mi nešto da izvozimo iz Crne Gore. Konačno, došlo i naši 5 minuta.